Bliži se početak 49. Zaječarske gitarijade koja se ove godine u gradu pod Kraljevicom održava od 29. jula do 1. avgusta. Dubioza kolektiv, grupa Lajbah, Darko Rundek, Džiboni, Električni orgazam, Van Gogh samo su neki od izvođača koji će se smenjivati na bini. Očekujemo da će biti prevaziđen i postavljen novi rekord kada je u pitanju posjećenost Zaječarske gitarijade. Prošle godine je to bilo 250.000 ljudi po proceni policije. Ove godine ja sam apsolutno ubeđen da ćemo premašiti cifru od nekih 270-280.000. Svoju predpremijeru gitarijada je imala na Beogradskom manifestu. Da će u Zaječaru biti uzbudljivo najavili su ortodokskelci ispred čije bine su se okupile porodice sa decom i tinejdžeri. Da rock'n'roll kao jedan od posljednjih bastiona slobode i da rock'n'roll kao jedna potpuno kosmopolitska priča nikada umreti neće i koliko god se trudili da je ubiju u tome neće uspeti je upravo pokazatelj ovaj koji ste sad pomenuli, gomila kolica, male dece koje đuskaju sa roditeljima. Prema tome, trudit ćemo se da objasnimo roditeljima da shvate da ako klince dovedu na rock'n'roll koncert da im se ništa ružno neće desiti. Naprotiv, desit će im se samo lepe stvari. Gitarijada je najstariji festival neafirmisanih rock bendova. Okupljajući desetine hiljada učesnika i posetilaca iz zemlje i inostranstva, ovaj festival spada u red najznačajnijih muzičkih događaja u regionu. Jasmina Stakić, Moja televizija.